a na području kantona Sarajevo kamere koje prate brzinu vozila i njihov prolazak kroz crveno svjetlo postavljene su prije 12 godina. Nakon prošlogodišnje nadogradnje aktivno je 19 kućišta i 10 sistemskih jedinica. Na koji način funkcioniše taj sistem, razgovaramo sa komandirom jedinice za saobraćaj MUP-a kantona Sarajevo, Željkom Klisarom. Dobar dan i dobrodošlica. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, postavljen je upravo ovaj sistem i aktivno je 19 kućišta, kako sam i kazala u samoj najavi, ali da vam malo vi detaljnije pojasnite kako sam ovaj sistem funkcioniše. Pa ovako, evo, ko što ste rekli, znači prošle godine smo izvršili nadogradnju tog sistema i skoro da smo taj laborat koji je još urađen 2015. godine doveli do kraja, imamo već nekih 7 kućišta se postavio, to ćemo... Planirali smo sredstvima u budžetu za ovu godinu da se i to uradi, tako da ćemo pokriti sve one kritične lokacije koje smo i planirali kako bi se brzina kretanja motornih vozila svela u to neko, da kažemo, zadovoljavajuće stanje i kako bi bilo što manje nezgoda gdje je uzrok brzina kretanja motornih vozila. Znači, uređaje funkcionišu na principu indukcionih petlji i imamo jedan uređaj koji funkcioniše na principu Dopplerovog efekta i taj uređaj se nalazi sad trenutno na brzoj cesti. Svi ostali uređaji rade na principu indukcionih petlji i mogu registrovati brzinu kretanja motornih vozila i prolazak vozila kroz rascu kad je upaljen crveno svjetlo, odnosno kad nije dozvoljen prolazak kroz rascu. Je li puno više slučajeva kada vozači prolaze kroz crveno svjetlo ili je ipak to prekoračenje dozvoljene brzine? U svakom slučaju prekoračenje brzine je češći prekršaj. Dešava se, to je obično u nekim onim kasnim večernim satima kad ima manje saobraćaja, pa jednostavno vozači da li svjesno ili nesvjesno prođu kroz rascu, ali uglavnom znatno je manji broj prekršaja prolaska kroz rascu kad je upaljen crveno svjetlo nego prekršaja brzine, što je i logički i normalno. Da, ali koliko su upravo postavljanje ovih kućišta nekako doprinijelo smanjenju toga ili su ipak to neke kazne pooštrene, mjere sigurnosti doprinijele smanjenju prekršaja saobraćajnih? U svakom slučaju jedno i drugo. Mi sa ovim uređajima imamo kontrolu 24 sata tokom dana. Izbjegli smo neku eventualnu mogućnost zloupotrebe jednostavno od strane policijskih službenika, a samim tim povećanje ovih kazni za te prekršaje su u svakom slučaju doprinijeli tome da se stanje sigurnosti saobraćaja na području kantona poboljšao, tako da mi po svim aspektima koji karakterišu bezbjednost saobraćaja imamo poboljšanje, osim u dijelu smrtno stradalih lica. Evo čisto rad neke ilustracije, na primjer, broj saobraćajnih nezgoda koji se dogodio na području kantona Sarajevo u broju nezgoda koji se dogodio na području federacije učestvuje sa 36%, a dok je broj poginulih lica zastupljen sa 17%, odnosno na broj poginulih lica u cijeloj federaciji. Tako da iz toga vidimo da i ostali elementi isto i broj povređenih lica ide u prilog tome da je taj procenat znatno manji u odnosu na broj nezgoda poredeći nezgode koje se dogodila na području Federacije Bosne i Hercegovine. Da, kada govorimo upravo o tim radarima koji su postavljeni, ali i samoj policijskoj kontroli, koja su nekako to krizna mjesta, da tako kažem, u našem glavnom gradu gdje se najčešće dešavaju ti saobraćajni prekršaji ili saobraćajne nezgode? Pa ovako, ovo gdje smo i... Je li to upravo ona glavna saobraćajnica naša? Sad trenutno je bila je glavna saobraćajnica da se to jednostavno dovodi u to neko zadovoljavajuće stanje. Mi sada imamo još par tih nekih lokacija da pokrijemo ovim uređajima, a sve ostalo što nije pokriveno, znači stacionarnim uređajima radimo sa novim radarskim uređajima koje policija koristi kod sebe, koji imaju isti dokumentovan prekršaj kao i stacionarni uređaj. Tako da ćemo te prostore gdje nije pokriveno radarima pokriti ovim mobilnim patrolama koji će također raditi kontrolu brzine kretanja motornih vozila. Trenutno nam je sada, da kažemo, donekli kritičan autoput, obilaznica ova prema Tarčinu, tako da i taj dio ćemo pokriti ovim uređajima. Što je još dobro, ovi uređaje rade i po noći, što prije nismo imali mogućnost da mjerimo brzinu kretanja motornih vozila po noći. Znači, to su uređaji TrueCam, druga serija TrueCam 2 koji ima IC uređaj, tako da može mjeriti brzinu i po noći. Tako da smo i taj dio i nadam se u narednom periodu da će i to dati svoje efekte i rezultate koje očekujemo.
Koliko zapravo policajaca patrolira, imamo li svakodnevno patrole u našem glavnom gradu koji upravo mjere te neke i gledaju i kažnjavaju upravo te neke prekršaje? Pa konkretno za jedinicu saobraćaja koja je, da kažem, najvećim dijelom zadužena za sigurnost saobraćaja na području kantona Sarajeva, to rade i područne policijske uprave. Svakodnevno, znači u dnevnoj smjeni imamo 5 patrola koja su, imaju tačno relacije na kojima rade, po noći se radi, dodaje se još jedna patrola kao 6. prema potrebi i situaciji, može se još angažovati patrola. Je li to vikendom pojačano malo? Nije, isto se radi, znači i radni dan, vikendom, s tim što ako imamo pojačane akcije, akciju pojačane kontrole saobraćaja, da angažujemo veći broj patrola, znači jednostavno analiziramo trenutnu situaciju i pravimo plan rada, znači kako bi to bilo u nekom, da kažem, s razmjeri, nema potrebe. Ako nemamo neku problematiku, onda jednostavno i gledamo da angažimo, da kažem, potreban broj patrola na terenu. Da, evo u narednom periodu gdje će sve za naše građane, evo da i malo uputimo, za sve vozače, gdje će se biti postavljene te nove kamere, stacioni radari? Mislite na ove mobilne radare koje policija može... Pa gdje god bude trebalo, znači mogu očekivati na svakom dijelu puta da se radi kontrola sa tim uređajima u bilo koje doba dana, tako da jednostavno cijenimo gdje je problematika izražena i tu ciljano radimo na kontrolu tih prekršaja. Da, moram malo da se baziram i na neke druge teme. Šta je sa neregistrovanim vozilima? Koliko to predstavlja problem u našem glavnom gradu? Bilježimo li takve slučajeve? Pa ima, jednostavno nije to samo u glavnom gradu, to je inače problem cijele Bosne i Hercegovine, kako u federaciji, tako u RS-u. Tako da mi smo od novembra 2017. godine imali spremnu testnu fazu nove aplikacije koja se zove Sparta i ona jednostavno registruje ta vozila koja nisu registrovana. Jednostavno registruju se registarske, bilježi registarske tablice na vozilu i kasnije se to poredi sa bazom registrovanih vozila, da se vidi da je voza registrovano i policajac, znači, ima mogućnost da na terenu odmah dobije informaciju koliko mu nalazi vozilo koje nije registrovano i da preuzme, znači, potrebne mjere prema tom vozaču, a sve ono što policija ne uspije odraditi, znači, putem, da li Wi-Fi-a, putem 3G-a, se, znači, prebacuje na naš server i to se kasnije može normalno nakon obratiti. To smo sad počeli, znači, negdje od početka ove godine dobili smo, znači, i software koji obrađuje te prekršaje, tako da sada, evo, sigurno su i građani upoznati sa tim, svi oni koji su u prethodnom periodu napravili te prekršaje sa neregistrovanim vozilima, znači, bit će sankcionisani za to što nisu ispunili tu svoju, da kažem, građansku i zakonsku dužnost. Kakve su sankcije upravo kada je riječ o ovom problemu? Neregistrovano vozilo. Pa to sve zavisi koliko je registracija istekla preko tog perioda dok kad je bilo registrovano. Znači, ako je istekla do 30 dana, kazna je od 100 do 300 maraka, zaštitna mjera 1 do 4 mjeseca i 2 kazna boda. Ako je istekla preko 30 dana, znači kazna je 400 do 1000 maraka, zaštitna mjera od 2 do 6 mjeseci i 2 kazna boda. Da, a šta je sa kaznama za prekoračenje brzine, za prolazak kroz crveno svjetlo? Kakve su tu kazne? Dobro, kazna za prekoračenje brzine, ona je adekvatna tom prekoračenju, tako da kažem. Znači, vi znate i vaši gledalci sigurno znaju da zakon dopušta, imamo to zakonsku toleranciju od 10 km na čas kad nema prekršaja. Kad se prekorači brzina od 20 do 30 km od dozvoljenog, znači kazna je 50 maraka, od 20 do 30 kazna je 100 do 300 maraka, također ide zaštitna mjera od 1 do 4 mjeseca i 2 kaznena boda. Iako se prekorači više od 30 km od dozvoljenog, kazna je od 400 do 1000 maraka, zaštitna mjera od 2 do 6 mjeseci i 2 kaznena boda. Što se tiče crvenog svjetla, kazna je također novčana u iznosu od 100 do 300 maraka, zaštitna mjera od 1 do 4 mjeseca i 2 kaznena boda. Da, s tim da imamo upravo 7 dana roka, da se kazna plati 8 dana roka. Ako se plaća, ako se prihvati odgovornost, odnosno ne mora se ni prihvati, možete platiti u roku od 8 dana, plaćamo polovinu te izrečene kazne. I ja sam govorio ove kazne u rasponu. Znači, policajac kad izdaje prekršaj nalog na licu mjesta, izdaje samo novčanu kaznu u minimalnom iznosu. Znači, ako je 100 do 300, maksimalno može ide 100 maraka. Ovaj raspon od 100 do 300 ostane za suda, da sud cijeni, znači, koliko je taj prekršaj društveno opasan, da li je taj prekršac imao prije prekršaja, da je registrovan kao povratnik, tako pa da i onda sud cijeni koja će dobiti novčana kazna. I također,
zaštitna mjera je data u rasponu, opet policajac izriče samo minimalnu tu zaštitnu mjeru. Tako da su građani upoznati sa tim da u najboljem slučaju, ako su svjesni svog prekršaja i najbolje će proći ako prihvate odgovornost i to plate u roku od 8 dana, znači to je onda kažemo... Da, upola manja cijena. Upola manje, jeste i to je najmanja sankcija koja koju zakon propisuje. Da, to je na neki način podsticanje vozača, evo da nekako budu malo i savjesni vozači. Kada upravo govorimo o tome, svjedoci smo svih tih saobraćajnih nesreća, saobraćajnih prekršaja u našem glavnom gradu Bosne i Hercegovine, ali kako uticati upravo na smanjenje broja saobraćajnih nesreća? Evo, pored patroliranja policajaca, pored svih tih radara, opet smo svjedoci svih tih prekršaja. Koliko je kod nas, evo, i sama ta obuka vozača bitna je, ko to nadgleda, koliko to može uticati na sam saobraćajni sistem u našoj zemlji. Znamo da imamo na polaganjima te instruktore, komisiju, ali da li njih neko nadgleda upravo ispred MUP-a kantona Sarajevo? To je nekad bilo u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova, to je sad čisto nadležnost Ministarstva obrazovanja. Ja ne znam koliko oni često imaju kontrole, to je njihova nadležnost, ali u svakom slučaju sam kvalitet obuke, kriterijum komisije za polaganje vozačkog ispita uzrokuju koliko ćemo imati kvalitetne vozače na drumu. Tako da ja jednostavno nemam tu predstavu koliko je to kvalitetno, ali očito broj nezgoda i prekršaj koji se pravi ukazuje na to, to nije baš na nekom zavidnom nivou i u svakom slučaju treba se tome posvetiti više pažnje. Nažalost, mi počnemo pričati o saobraćajnoj kulturi kad dođemo do vozačkog ispita. Znači, to treba graditi od malih nogu, od predškolske ustanove, školske, osnovne, srednje škole, znači edukovati Da to gradimo omladinu, kao pješaci, pa onda i kao vozač. Vi sa 18 godina veoma često možete, veoma teško možete mijenjati navike nekoga, tako da je to treba načinati u mnogo ranijem periodu i cijela društvena zajednica treba da uzme učešće u tome, pa će imati nekog efekta i na sam odnos kako prema drugim učesnicima i odnos prema samom sebi na kraju krajeva. Da. Gospodine Klisara, hvala puno evo na vašem izdvojenom vremenu što ste bili gost popodnevnog programa i što smo razgovarali na ovu temu o saobraćajnoj kulturi u Bosni i Hercegovini. Hvala i vama.